Subotici i još 6 opština uručeno je 25 novih kamiona za odvoženje otpada i podizanje kontejnera. 4 savremena vozila uručena su opštini Bačka Topola, odnosno javnom preduzeću Komgrad. Ovu investiciju od 320 miliona dinara podržalo je Ministarstvo zaštite životne sredine u Srbiji, a nakon uručenja vozila i predstavnicima opština Senta, Kanjiža, Mali Iđoš, Novi Kneževac i Čoka, ministarka Irena Vujović obišla je regionalnu deponiju Subotica, gde se nalaze postrojenja za separaciju otpada. Nadležni se nadaju povećanju kapaciteta jer trenutno rade sa 48% do 50% efikasnosti. Prihrana uljane repice, inovativna poljoprivreda i primjena dronova u poljoprivredi bile su teme savjetovanja koje je 13. februara u Bačkoj Topoli održano u organizaciji Udruženja poljoprivrednika, Udruženja proizvođača Bačka Topola i Saveza agrarnih udruženja Vojvodine. Stručnjak poljoprivredne stručne službe Bačka Topola Radomir Šuša, govoreći o prihrani uljane repice, naglasio je da je ove godine, s obzirom na porast cene đubriva i zaštitnih sredstava, potreba analize zemljišta još izraženija. Podsjetio je da je osnova za kvalitetan prinos jesenje osnovno đubrenje, a u prolećnoj prednost treba dati anu i kanu u odnosu na ureu. Optimalni rok za prvu prihranu je u zavisnosti od vremenskih prilika od 5. do 25. februara, a drugu bi trebalo obaviti 2 do 3 nedelje kasnije kada treba ubaciti i sumpor. Žolt Lalić iz fondacije Pro Sentia Nature i Arpad Pletikosić, vlasnik firme Drone Tech, prezentovali su prednosti inovativne poljoprivrede i korišćenja dronova u poljoprivredi. Početna iskustva i rezultati sa oglednih parcela potvrđuju da su u zaštiti i prihrani useva uštede značajne, primjena ove tehnologije isključuje štetu od gaženja useva, smanjuje potrošnju zaštitnih sredstava i povećava prinos. Ovaj vid modernizacije trenutno je kod nas u fazi prepoznavanja problema i mogućih rešenja. Trenutno smo u fazi prepoznavanja problema i prepoznavanja rešenja koji mogu da nude rešenje za različite probleme. Za sad, da kažemo, najadekvatnije rešenje, jedan od tih je praskanje sa dronovima iz vazduha, ali da kažemo da pre toga mora da se izvrši analiza te zemljište, mora da se prikupi podatak o toj parceli. I to se vrsta isto sa dronovima iz vazduha. U Krivaji smo uspeli da izvršimo jednu test parcelu u kojem smo mogli da primenimo i da uočimo sa prednostima drona. Mogu vam reći da smo uspeli da povećamo prinos sa 5% samo isključivo upotrebom dronova.
Učenici u Srbiji će do ponedeljka 21. februara biti na produženom raspustu zbog trodnevnog produžetka jesenjeg raspusta u prvom polugodištu, kao i zbog dužeg februarskog raspusta. Škole su u obavezi da do kraja školske godine nadoknade dva radna dana, dok će školska godina biti produžena za tri dana i trajeće do 24. juna. Također bit će pomereno i održavanje završnog ispita za učenike 8. razreda koji će biti održan 27., 28. i 29. juna. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, u Srbiji je prosečna neto zarada u novembru prošle godine iznosila 69.136 dinara. U Subotici je prosečna plata u novembru prošle godine bila za oko 6.500 dinara manja od republičkog proseka, a ta razlika ide i do blizu 17.000 dinara ukoliko se uporede podaci za druge dve opštine Severno-Bačkog okruga. U istom mesecu u Subotici je prosečna neto plata bila 62.690 dinara, što je za 6.446 dinara manje od republičkog proseka. Ova razlika je mnogo veća ukoliko se uporede podaci i za druge dve opštine našeg okruga. Tako je u Bačkoj Topoli prosečna novembarska neto plata iznosila 56.672 dinara, odnosno bila je za 12.464 dinara manja od republičkog proseka. Još veća razlika je u Malom Iđošu, gde je prosečna neto zarada u novembru prošle godine iznosila 52.302 dinara, što je čak 16.834 dinara manje u odnosu na republički prosek. Razlog ovako velikog jaza u ceni rada jednim delom leži u prosečnoj plati za beogradski region koja iznosi 87.181 dinar, te samim tim podiže republički prosek, navode stručnjaci. Vlada Srbije usvojila je predlog o dopunama zakona o privremenom registru državljana Srbije od 16 do 29 godina kojima se uplaćuje novčana pomoć za ublažavanje posljedica koronavirusa. Ovim dopunama se reguliše pitanje isplate dodatne pomoći mladima između navršenih 16 i 29 godina starosti, a koji će u junu dobiti po dodatnih 100 evra u dinarskoj protivvrednosti, saopšteno je posle sednice vlade. Svi mladi državljani Republike Srbije koji u trenutku prijave imaju između navršenih 16 i 29 godina prebivalište na teritoriji Srbije i važeću ličnu kartu, a nisu dobili novac u januaru, moći će da se prijave za 100 evra novčane podrške u periodu od 16. do 31. maja. Mladi koji su početkom februara već dobili po 100 evra novčane podrške neće ponovo morati da se prijavljuju jer će im ona biti automatski isplaćena. Po završetku prijave u junu će početi isplata 100 evra u dinarskoj protivvrednosti po zvaničnom srednjem kursu dinara. U fokusu socijalnog programa Crvenog krsta opštine Bačka Topola i u minuloj godini bio je rad narodne kuhinje. Od novembra 2020. do kraja aprila 2021. godine za oko 600 korisnika pripremljeno je 71.339 toplih obroka, a u decembru i dodatnih 21. Listu korisnika sačinila je Komisija za ostvarivanje prava na korišćenje usluga narodne kuhinje, formirana od strane lokalne samouprave i Centra za socijalni rad. Obroci su deljeni na 17 punktova u opštini, a na listi korisnika bila je i osnovna škola Moša Pijade u Pačiru. U pripremi hrane bile su angažovane dve kuvarice, a distribucija je realizovana uz pomoć mreže volontera Crvenog krsta i osoblja mesnih zajednica. U okviru socijalnog programa Crveni krst opštine učestvovao je i u podeli higijenskih i paketa hrane, a podeljena je i veća količina polovne garderobe. Po tradiciji Crveni krst je bebi pakete uručio i prvorođenoj bebi u godini i bebama rođenim u nedelji Crvenog krsta. Srpska pravoslavna crkva danas slavi svetog velikomučenika Trifuna. Mučenik Trifun je zaštitnik vinogradara i onih hramova i porodica koji ga slave kao krsnu slavu. Od Boga je dobio dar čudotvornog lečenja i iscelio je od zlog duha kćerku rimskog cara Gordija.
U vreme velikog progona odbio je da se odrekne Hrista, zbog čega ga je rimski car Dakija posekao mačem 250. godine. Katolička crkva danas slavi uspomenu na utamničenog episkopa Ternijskog Valentina, kome je glava bila odsečena 269. godine. Rimski car Klaudije je smatrao da su oženjeni muškarci loši vojnici, pa je zabranio venčanja u čitavom carstvu. Uprkos tome, biskup Valentin tajno je venčao jedan zaljubljeni par, zbog koga ga je imperator zatvorio u tamnicu. Od tada se veruje da muškarci svojim devojkama i ženama treba da šalju ljubavne poruke i da je sveti Valentin zaštitnik zaljubljenih. Manifestacija Topolska kobasicijada ove godine će biti održana 19. februara kao deo promotivnog karavana 38. turijske kobasicijade. Na prostoru gradske pijace te subote očekuju se učesnici vešti u pripremanju tradicionalne vojvođanske namirnice, a priliku da je degustiraju imaće posetioci i publika. Drugu po redu kobasicijadu u Bačkoj Topoli organizuje turistička organizacija opštine. Prijave ekipa mogu se obaviti u prostorijama organizacije koja obezbeđuje 3 kg svežeg mesa i to do 19. februara uz kotizaciju od 2000 dinara. Na učesnicima takmičarima je da obezbede sve što je neophodno za pravljenje kobasice. Pobednika slijedi učešće na priredbi u Turiji 25. februara uz obezbeđenu kotizaciju. Iz Bačkotopolskog doma zdravlja obaveštavaju da zbog učestalih kvarova na telefonskoj centrali i nemogućnosti dobijanja poziva na broj 194, služba hitne medicinske pomoći može da se kontaktira i na brojevima 024 773 222 i 064 659 1008. Zbog državnog praznika Dana državnosti, neradni dani u javnom preduzeću Komgrad biće 15. i 16. februar, pa se kućno smeće neće iznositi iz reona iz kog se iznosi utorkom i sredom i ove nedelje neće biti odrađeni. Čišćenje grada i kontejnera će biti u kontinuitetu, a ostale službe će funkcionisati po sistemu kućnog dežurstva. U utakmici 22. kola Superlige Srbije u fudbalu TSC je poražen od ekipe Mladosti u Lučanima rezultatom 2-0. Na tabeli TSC zauzima 11. poziciju sa 26 bodova. U narednom kolu na rasporedu 19. februara tim iz Bačke Topole sastaće se sa subotičkim Spartakom, a kako stoji na zvaničnom sajtu Fudbalskog saveza Srbije, ovaj meč će se igrati na terenu u Senti. Košarkaši Topole savladali su na domaćem terenu tim Podrinja iz Mačvanske Mitrovice rezultatom 87-76 u meču 13. kola Prve Srpske lige Sever. Sljedećeg vikenda Bačkotopolski tim gostuje kod Slovena u Rumi. Poslepodne nam stiže umereno neoblačenje sa zapada, koje će na severu i zapadu zemlje usloviti kratkotrajnu kišu, dok će istovremeno na jugu i istoku zemlje doći do razvedravanja. Košava u slabljenju, najviša dnevna temperatura danas od 10 do 13 stepeni. Sutra u većem delu pretežno sunčano, vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od minus 2 do 6, dnevna od 9 do 18 stepeni. Uveče i u toku noći na severu i zapadu na oblačenje sa kišom, a na visokim planinama i sa snegom.